dobro da imate dobro saradnju sa članovima tima, da dobro poslušate tim, da znate da odaberete prave ljude za prave pozicije. Gradski fond Vojvodine je fond koji je formiran pre nekih 13 godina sa jednim ciljem da se preduzetnicima praktično pomogne u tom i početku u biznisu. Ja sam Indira Popadić, poslovni konsultant. Zahvaljujem se Ireni Lalić što je ovaj projekat donela i u Novi Sad.